Zovem se Vukašin Đinović. Od prvog do šestog razreda sam išao u osnovnu školu Prva vojvođanska brigada i pošto me je od malena privlačila matematika i druge prirodne nauke, odlučio sam da u sedmom razredu upišem osnovnu školu pri gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj i sada sam u srednjoj školi nastavio u gimnaziji u specijalnom matematičkom odeljenju. Privlače me prirodne nauke i ono što me kod njih privlači jeste što one nas navode na logičko razmišljanje, na neki nov pristup problemima na nesvakidašnji način i na prilaženje problemima iz više različitih uglova pre nego što se zaista dođe do konačnog rešenja. I privlače me matematika i fizika. U šestom razredu sam se plasirao na državno takmičenje iz matematike, na njemu sam osvojio drugu nagradu i također na državno takmičenje iz fizike, na kome sam također osvojio drugu nagradu. Od sedmog razreda također nastavio sam sa matematikom i fizikom i osvojio sam ponovo druge nagrade na državnim takmičenjima i također učestvovao sam na takmičenju Dabar, što je takmičenje iz informatičke i računarske pismenosti. Na njemu sam osvojio prvu nagradu u sedmom razredu i također sam učestvovao na matematičko-logičkom takmičenju Kengur bez granica, koji se sastoji od dva nivoa. Prvi je međunarodni nivo i na kraju imamo državno finale. Također, u osmom razredu, nakon državnog takmičenja iz matematike, plasirao sam se na Srpsku matematičku olimpijadu, na kojoj sam osvojio treću nagradu, kao i posle državnog takmičenja iz fizike na Srpsku fizičku olimpijadu. I to je bilo prvo takmičenje na kojima sam iskusio praktičan deo, odnosno nakon teorijskog testa, sutradan se održavala vežba, odnosno praktičan deo takmičenja. I nakon toga to je bilo kvalifikaciono takmičenje za izborno takmičenje na kojem su uključene, pored fizike, i biologija i hemija, što je bilo izborno takmičenje za tim Srbije za svetsku naučnu olimpijadu, na kojoj sam osvojio srebrnu medalju. Izuzetno je važno voleti te predmete kojima se bavite i iz kojih se takmičite, jer bez ljubavi i volje sav taj trud je uzaludan i takmičenja gube nekako svrhu. Pre samog takmičenja okupimo se drugari, dakle mi se svi već poznajemo i to je uglavnom na takmičenjima isto društvo koje se takmiči iz godine u godinu, tako da se trudimo da pred takmičenje opustimo samu atmosferu, da se družimo, zezamo. Međutim, kada se rasporedimo po učionicama, tada, makar za mene, počinje taj stres i mala trema. Međutim, trudim se da je što više savladam, zato što znam da je to nešto samo negativno, tako da u poslednje vreme trema je manja. Kao najznačajniji uspeh bih izdvojio upravo srebro na Svetskoj naučnoj olimpijadi i ono što je zanimljivo za to takmičenje jeste što nas je ono naučilo da su sve prirodne nauke u stvari povezane, jer nas je to takmičenje teralo da povezujemo znanja koja smo stekli iz fizike, hemije, biologije, pa čak i matematike. I zahvaljujući tom takmičenju sam u nekoj meni zavoleo i hemiju koja me pre toga nije privlačila. Ne treniram nikakav sport, ali zbog toga u slobodno vreme volim da vozim bicikl, a također da razvijam vijuge, volim i da igram šah. Nisam još tačno odlučio čime želim da se bavim u budućnosti i to će svakako biti prirodne nauke i planiram da studiram na Prirodno-matematičkom fakultetu, najverovatnije matematiku sa dodatkom programiranja, ali ako mi se pruži prilika, voleo bih i da studiram u inostranstvu.